15. juli 1995. Nešto poslije ponoći 15. jula zarobljenike koji su bili zatvoreni u novoj školi u Petkovcima, vojska Republike Srpske ukrcava u kamione i vozi do Brane, gdje su potom pogubljeni. Najmanje 2 kamiona 6. pješadijskog bataljona Zvorničke brigade obavila su ukupno 10 vožnji od škole do Brane. U dnevnim zapovijestima inženjerske čete Zvorničke brigade stoji da su kasnije tog jutra jedan utovarivač ULT i jedan rovokopač radili u Petkovcima. 2 preživjela svjedoka kažu da su veče proveli zatvoreni u školi. U ranim jutarnjim satima 15. jula obojica su ukrcani na veliki kamion i odvedeni na stratište. Kada su stigli na stratište još uvijek je bio mrak. Zarobljenici su nakon toga iskrcavani sa kamiona u grupama od 5 do 10 ljudi. Vojnici su strijeljali grupe još dok su silazili sa kamiona. Nakon što je pucnjava prestala, dvojica preživjelih su otpuzala iz gomile tijela do jednog skrovišta blizu stratišta. Tokom noći su čuli pucnjavu kao i zvuk mašina u mraku. Kad se razdanilo, vidjeli su mašine za zemljane radove koje su tovarile tijela na traktor. Stratište su opisali kao šljunkovito mjesto u podnožju Velike Brane. Svjedok Dragan Obrenović je svjedočio: znam da su pripadnici 10. diverzantskog puka iz Vlasenice učestvovali u strijeljanju. Znam i to da su kamioni i ljudstvo 6. bataljona Zvorničke brigade korišteni za transport leševa iza škole u Petkovcima koji su ukopani u masovnoj grobnici kod Brane. Pređena ruta Opel Rekorda, 15. juli 1995. Standard Divić, Zvornik, Standard Kozluk, Standard Ročević, Kozluk, Loko, Kula, Pilica, Loko. Ukupna kilometraža vozila 206 km. Ujutro 15. jula počeo je rad na pokapanju na poljima u Orahovcu, gdje su izvršena pogubljenja, kao i kod Brane u Petkovcima. Nijedna od ovih aktivnosti nije bila povezana sa ozbiljnim borbama koje su se vodile u pozadini zona 4. i 7. pješadijskog bataljona, uprkos tome što je to manje od 3 km jugoistočno od područja Orahovca. Dokaz. Putni radni listovi vozila za 15. juli pokazuju da je jedan utovarivač ULT 220 iz Birač Holdinga radio 5 sati u Orahovcu, a jedan kamion TAM 75, registarski broj M5246, je 3 do 4 puta putovao između baze i Orahovca. Ko predsjedavajući Međunarodne konferencije za Jugoslaviju, specijalni predstavnik generalnog sekretara UN i komandant UNPROFOR-a okupili su se na sastanku u ambasadi SAD-a u Beogradu ujutro 15. jula. Carl Bildt je ukratko izvijestio prisutne o rezultatima sastanka sa Slobodanom Miloševićem i Ratkom Mladićem od prethodnog dana, znajući za izvještaje o tome da je možda došlo do teških povreda ljudskih prava muškaraca i dječaka Srebrenice, a ne znajući da su otpočela masovna i sistematična pogubljenja. Prisutni međunarodni zvaničnici su se pridružili Miloševiću i Mladiću na ceremonijalnom sastanku na visokom nivou i ručku. Nakon toga je uslijedio sastanak komandanta UNPROFOR-a i Mladića, na kom je trebalo utanačiti pojedinosti. Dana 15. jula u 10 sati Zvornička brigada je znala za kolonu između 4 i 5 hiljada ljudi. Redovni borbeni izvještaj koji je Zvornička brigada komandi Drinskog korpusa dostavila 15. jula prijavljuje tešku borbu sa kolonom bosanskih muslimana kao i dejstva snaga Armije Republike Bosne i Hercegovine koje napadaju liniju fronta nastojeći pomoći koloni da se probije. U vanrednom borbenom izvještaju od istog datuma tvrdi se da se u okršaju nakon napada neprijateljskih snaga angažovala cijela Zvornička brigada.
Za čišćenje i pretres terena od 15. jula bio je zadužen komandant Bratunačke brigade Blagojević. Dio kolone se kretao prema Kravici i Konjević polju radi prebacivanja u rejon planine Udrč, a zatim prema Tuzli i Živinicama. U toku dana više takvih grupa se predalo pripadnicima Vojske Republike Srpske. Svjedok Dragan Obrenović je svjedočio. Jokić mi je rekao da je imao ogromnih problema u zoni odgovornosti Zvorničke brigade sa ukopavanjem, strijeljanjem i čuvanjem zatvorenika koje tek treba strijeljati. Pitao sam ga kako je obavijestio o tom problemu. Prenio mi je da mu je Popović rekao da ne zapisuje ništa što se odnosi na aktivnosti oko operacije ubijanja i da o tome ne govori preko radija. Ja sam znao da se vrši operacija ubijanja. Sve su snage bile angažovane i nije bilo rezervi. Vinko Pandurević. Dodatno opterećenje predstavlja veliki broj zarobljenika razmještenih po školama u zoni brigade, kao i obaveza obezbeđenja i asanacije terena. Ova komanda ne može više brinuti o ovim problemima jer zato nema ni materijalnih ni drugih snaga. Ukoliko niko ne preuzme ovu brigu, bit ću prinuđen da ih pustim. U to vrijeme 15. jula zarobljenici držani u Orahovcu i na Brani već su pogubljeni i najveći dio njih i pokopan. Zarobljenici u Pilici i oni koji su kasnije ubijeni u Kozluku još su živi. Borovčanin je izrazio nezadovoljstvo što je kao obezbjeđenje u autobusima korištena civilna policija. Zarobljenici su se u noći u parkiranim autobusima uznemirili i počeli da ljuljaju autobuse. Imali su problem čuvanja tih zarobljenika. Rekao je da on ne želi da ta policija čuva zarobljenike kad stignu na svoja odredišta u Zvornik. Mobilizacija. Sekretarijat EMO Zvornik je na osnovu zahtjeva komande Drinskog korpusa strogo povjerljivo broj 05/1-241 od 15. jula 1995. i ukazane potrebe izdao naređenje za mobilizaciju svih vojno sposobnih obveznika sa teritorije opština Vlasenica, Milići, Skelani, Bratunac, Šekovići sa ciljem pretresa terena i uništenja kolone. Osim vojske i policijske snage su bile uključene u hapšenje i privođenje.